Branko Joksić stanovnik je Milanovačke mesne zajednice Sinoševići, gde je juče asfaltirano 1200 metara lokalnog puta. Kaže da na ovom pravcu ima oko 20 domaćinstava. Ovaj je bio asfaltiran, pa bio onaj rubic, sad idemo vruć asfalt, a gore je čekao put 40 godina da se sastavi da izađe na Boljkovački put. Čistit će se lakše put, održavati sada i tako da će građani moći normalno idu na posao, deca u školu. Meštanin Sinoševića Tomislav Marković podsjeća da ovaj putni pravac povezuje selo sa mesnim zajednicama Takovo i Boljkovci. Značajno je svima, očekivali smo ovo i prije da uradimo, ali pošto je to već rađeno od ozgo, kako je počelo, stiglo je red i na nas ovdje u naselju. Zbog dece koje idu u školu, zbog autobusa i svih ostalih koji moraju da prolaze vuda. Mi smo prvi ovo radili lično svojim parama, prvi put koji je urađen. Iz naselja. To smo radili. Naše sredstvo. Hvala Bogu, sad je već tako da je opštinski rad, mada je ovo opštinski put. Za asfaltiranje lokalnog puta na potezu Sinošević-Vrnčani iz budžeta opštine Milanovac izdvojeno je nešto više od 7.694.000 dinara, a izvođač radova je Valjevska građevinska firma Disnisko gradnja.